Iako je 1. septembra počela takozvana klimatološka jesen, kalendarski će leto potrajati još 17 dana. Sam početak tekućeg meseca doneo nam je veoma ugodno i prijatno letnje vreme. Prognoze ukazuju i to da će ove godine jesen u Srbiji biti toplija od proseka sa značajnim brojem letnjih dana. U narednih 10 dana, dakle do sredine meseca, bi se zadržalo uglavnom sunčano vreme kako na području Vojvodine, tako i u ostalim krajevima naše zemlje. Jutarnja temperatura između 10 i 18 stepeni, na području Vojvodine između 14 i 17, a maksimalna dnevna između 28 i 30, s tim da bi početkom naredne sedmice u pojedinim mestima dostizala i 32 stepena. Sredinom meseca, tamo negde između 13. i 15. septembra, očekuje nas malo vetrovitih dana, duvaće košava, dakle umeren i jak jugoistočni vetar, a na području južnog Banata bi na momente imao i olujne udare. U drugoj polovini meseca bi se zadržao ovaj karakter, da kažemo, toplog vremena, ali bi uz prolazna na oblačenja u pojedinim danima bilo kiše ili lokalnih pljuskova. Pored toga što će biti topla, jesen će biti i kišovita kako je uobičajeno za ovo godišnje doba, a veću količinu padavina možemo da očekujemo tokom oktobra, novembra i decembra. Kada govorimo generalno o jeseni, ona bi bila toplija do 1 stepen iznad proseka sa srednjom temperaturom između 11 i 14 stepeni. I možemo reći da u toku jeseni očekujemo između 12 i 20, a na području Vojvodine između 15 i 20 letnjih dana. To su oni dani sa maksimalnom temperaturom preko 25 stepeni. Padavine bi bile nešto oko ili iznad proseka, dakle na nivou sezone između 150 i 230 mm. Meteorolog Goran Mihajlović otkriva i da nas početkom oktobra očekuje čuveno miholjsko leto, što je svakako klimatska karakteristika našeg područja, kada će, kako meteorolog kaže, biti suvo i svakako toplo vreme.